Do petka će biti prijem. Već smo primili oko 300 nove dece. Sklapanje ugovora će biti od 20. do 28. juna. 18. juna će spiskovi na vratima vrtićima biti istaknuti, a 19. juna će biti održani roditeljski sastanci po svim vrtićima za svu novo primljenu decu, da se roditelji upoznaju i sa vaspitačima grupe, medicinskim sestrama, i sa režimom dana i sa letnim režimom u vrtiću. Kontinuirano se radi na unapređenju uslova za rad i boravak mališana i zaposlenih u vrtićima, istakla je direktorka predškolske ustanove Nata Veljković, Vesna Živković. Da smo u decembru otvorili još dva vrtića, proširili kapacitet za 200 dece, tako da se nadam da sada neće ostati ni jedno dete neupisano. I ako ostane neko neupisano dete, to je možda samo zbog željenog vrtića u tom trenutku. Kad završimo ceo ovaj prijem dece, možda ostane desetak molbi, zovemo roditelje, nudimo im neki drugi vrtić. Tako da u svim vrtićima će biti mesta. Živković je ovom prilikom najavila predstojeći festival porodičnih igara koji će biti realizovan u petak 14. juna od 18 sati u Pionirskom parku, a u slučaju loših vremenskih prilika festival će biti održan u vrtiću Neven. Grad Kruševac je pokrovitelj toga, naravno mi kao prvi partneri, Astronomsko udruženje Eureka, Narodna biblioteka Kruševac, Udruženje Zagrljaj, Udruženje U zdravom telu zdrav duh, Udruženje biologa, Osnovna škola Brana Pavlović, Dom zdravlja, Patronažna služba, Stomatološka služba, Centar za socijalni rad, Zavod za javno zdravlje. Park će biti u raznim punktovima i raznim radionicama. Biće puno dece, roditelja. Cilj je da se unapredi kvalitet usluga za razvoj ranog uzrasta i za njihove roditelje. Naravno, kroz podršku roditeljima u stvaranju sigurnog okruženja, dobrog zdravlja, a sve zbog ranog učenja kroz igru i odgajanja u skladu sa potrebama deteta. Inače, organizacija rada i boravak dece tokom leta u vrtićima predškolske ustanove Nata Veljković biće prilagođena sezoni godišnjih odmora i letnjem raspustu.